Na sajtu Celebrity Net Worth nedavno su objavljeni podaci koji pokazuju koliko su naši pevači zaradili tokom karijere. Prema podacima koji se mogu naći na sajtu, jugoslovenska pevačica Lepa Brena teška je 16 miliona dolara. Kako se navodi na pomenutom sajtu, pokojni pevač Šaban Šaulić je tokom svoje karijere zaradio 20 miliona dolara. Jedna od najpopularnijih pevačica sa naših prostora, Dragana Mirković, teška je ukupno 30 miliona dolara. Njena slava davno je premašila granice Srbije, a popularna je i u Bugarskoj i Rumuniji. Dragana je također vlasnica satelitske televizije DMSAT. Prema podacima koji su objavljeni na pomenutom sajtu, najveća srpska zvezda Ceca Ražnatović teška je neverovatnih 80 miliona dolara. Inače, na sajtu se navodi da Cecina popularnost ne prestaje da raste od momenta kada se pojavila na sceni 1988. godine, a do sada je objavila 15 studijskih albuma.